Vrijeme je da provjerimo koji su događaji obilježili dan na području Primorsko-goranske županije. S ciljem da se što više popularizira prevencija za smanjenje rizika od katastrofa, naročito kod djece i mladih, Ravnateljstvo civilne zaštite Rijeka u suradnji sa Policijskom upravom Primorsko-goranskom organiziralo je kratku prezentaciju zabavno-edukativnog sadržaja. Povod je Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofa koji se obilježava 13. listopada. Ovaj Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofa je dan koji ne govori samo o djeci, oni jesu najranjivija skupina, ali da se svi ljudi i sve zemlje pripreme na katastrofe, jer kad se nešto dogodi, u redu službe su spremne, odreagirat će, ali puno radimo na prevenciji. Djeci osnovne škole Dolac danas je prezentirano kako se zaštititi od potencijalnih katastrofa. Dosta su i spremni, vidim da i roditelji sve više sa njima rade i onda i odgovori na naša pitanja su vrlo, vrlo ozbiljni, ali i po pitanjima vidite da su oni u stvari dosta spremni. U sklopu suradnje na temu smanjenja rizika od katastrofa, UNICEF i Ured UN-a razvili su interaktivni edukativni paket za djecu školskog uzrasta koji se sastoji od društvene igre Zemlja rizika i priručnika za učitelje i nastavnike za korištenje u školama. Mi imamo te igre koje ove godine dostavljamo u te škole, a onda djeca kroz tu igru isto tako uče kako sebe zaštititi. Najviše pričamo o katastrofalnim požarima, poplavama, znači prirodnim i drugim nesrećama, čujte, ovisi o podneblju, potres je tu. Cilj igre je djeci približiti i objasniti što oni kao dio zajednice mogu učiniti kako bi bili sigurniji u slučaju potresa, poplave i drugih nepogoda, te potaknuti razgovor o smanjenju rizika od katastrofa u školama. Djeca kroz igru uče i o ljudskom utjecaju na prirodu i prirodne pojave.